Izvoz tenka M84 u Kuvajt jedan je od najvećih izvoznih poslova ikad sklopljenih u bivšoj SFRJ i najveći pojedinačni posao jugoslovenske vojne industrije. Izvezeno je 149 tenkova, tada plaćenih $1.700.000 po komadu. Smatramo da imamo kvalitet da nastavimo saradnju, ne bili dobili posao koji se tiče remonta i modernizacije tenkova koje je bivša Jugoslavija 90. godina izvezla Kuvajtu i koji su i dan danas u upotrebi. Smatramo da imamo kvalitet, prezentovali smo naše mogućnosti i očekujemo da ovaj korak bude praktično jedan iskorak ka konačnom dobijanju tog posla. Jugoslovenski tank M84 stekao je reference na testiranju koje su Kuvajćani organizovali pre potpisivanja ugovora pre više od 2 decenije, kada je nadmašio ruske i američke tenkove. Poslednjih godina rađen je projekat modernizacije tog tenka koji je predstavljen na sajmu naoružanja u Beogradu. Jugoimport SDPR je još sredinom prošle dekade pripremio paket koji se zove M84AB sa osloncem na ruskog proizvođača Uralvagonzavod, zatim Francuze i Beloruse. Ponudili su jedan paket koji u potpunosti mijenja elektronske komponente na tenku i sistem za upravljanje vatrom, mijenja se oruđe. To je skup promjena koje bi trebali da dovedu taj tank u rang sa bilo kojim savremenim tenkom sada. Pored firmi iz Srbije, u tom poslu mogli bi da učestvuju i hrvatske i slovenačke firme koje su učestvovale i u proizvodnji tenka M84.